SDP ovo zadovoljstvo zato što je zakon odbačen ne dijeli federalni premijer Fadil Novalić. On je ogorčen, pomalo i ljud. Osim o ovom zakonu, danas se govorilo i o važnim izmenama zakona u radu. Iako je zakon opio jučer oboren na sjednici Doma naroda, taj zakon ranije je dobio jedinstvenu podršku, tvrdi federalni premijer Fadil Novalić. Na njemu se dugo radilo, prošao je i javnu raspravu i očigledno je kaže da je pao zbog politikanstva moje obećanje penzionerima da ću učiniti sve što je u mojoj moći da im egzistencija i sigurnost budu obezbijeđeni, dakle, kratkoročnim, srednjoročnim i dugoročnim mjerama, od jučer su mnogo otežane. Ali ću ja nastaviti pronalaziti načine, znači, da dođemo do rješenja da se to ne dogodi. Nikada, kaže Novalić, kriza vlasti nije utjecala na rad vlade, pa tako neće biti ni sada. Činjenicom da zakon nije dobio podršku, u pitanje je dovedena sudbina više od pola miliona stanovnika i zato će se vlada nastaviti boriti da penzioneri ostvare svoja prava. Nadao sam se da će politikanstvo, znači ne, da neće biti usmjereno evo i na u ranjivu kategoriju ljudi penzionera koji sam rekao da ima pola miliona. Sa ovog mjesta želim da kažem svim stranama i strankama Dakle, igrajte se politički gara daleko života egzintencije ovih penzionera koji su u stvari naši očevi, naše majke, naše komšije i naši prijatelji. Federalna vlada utvrdila je danas prijedlog zakona o radu i uputila ga u parlamentarnu proceduru po skraćenom postupku. Među ostalim, novi zakon predviđa da poslodavac radnika mora prijaviti na obavezno osiguranje u roku od 5 dana, kao i da godišnji odmor može trajati više od 30 radnih dana. Također, zakon će donijeti promjene i u oblasti plaća. Vlada federacije utvrdiće najnižu plaću. Plata za poslodnika stoji se od osnovne plate, uvećane plate za otežane uslove rada, primjen rad, noćni rad i slično te dijela plate za radni učinak ukoliko isti je ostvaren. Radni učinak definiše poslodavac u skladu sa opštim propisima, kolektnim ugovorom ili pravilnikom o radu. Novost je i da su propisane kazne za poslodavca koji iz neopravdanih razloga ne isplati plaću i doprinose u zakonskom roku. U zakon je ugrađen i amandman premijera koji reguliše prijem u radni odnos u javnim institucijama isključivo putem konkursne procedure.